اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما ضاق الموت لنا ولجميع المؤمنين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويهك القول على القوم الكافرين. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا مما يرضيه ويرضي رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه يا خير المسؤولين ويا خير المطيعين. قال الله تعالى عز وجل في كتابه الكريم: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، فذلك أضعف الإيمان. أو كما قال. Upućujemo zahvalu gospodaru svih svjetova, Allahu Dželešanu, milostivom, samilosnom, gospodaru sudnjeg dana. Salavat i selam Allahovom miljeniku, posljednjem Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj porodici, vjernim drugovima, ashabima, svim šahidima i pripadnicima umeta. Naređivanje dobra i zabranjivanje zla je jedan od osnovnih principa u islamu. I on je jedan od glavnih razloga zbog čega je Allah uzvišeni azza ve džele slao svoje poslanike. I ukoliko se ovaj princip naredbe ne sprovede, dolazi polako i postepeno do nestanka vjere. A zabluda, pokvarenjaštvo, neznanje nadvladaju, i kad oni nadvladaju, narodi bivaju uništeni. U protekloj grupi smo govorili da ni dove neće biti primljene onih koji ne naređuju dobro, onih koji ne zabranjuju zlo. Ako zapostavimo naredbu, naređivanje dobra, ako zapostavimo zabranjivanje zla, tada kod ljudi zavlada dunjaluk, ljubav prema dunjaluku, ljubav prema strastima, prema protjerima, prema grijesima, prema stranputici. I Allah Dželešanu u suri Ali Imran 104. ajet kaže nešto zubila: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّتُ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. صدق الله العظيم. I neka među vama, kaže gospodar svih svjetova, bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će što žele postići, kaže uzvišeni gospodar. Takvi koji budu naređivali dobro i zabranjivali zlo, oni će što žele postići. U suri Teuba uzvišeni gospodar kaže nezdozubila: وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أُولَئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ
inna Allahe azizun hakim, sadakallahu azim, što bi u prevodu značilo. A vjernici i vjernice su zaštitnici jedni drugima. A vjernici i vjernice su prijatelji jedni drugima. Naređuju da se čini dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju, zabranjuju loša djela. Ve yuqimuna salata, kaže uzvišeni gospodar, klanjaju namaz, obavljaju namaz, daju zekijat, pokoravaju se Allahu i pokoravaju se poslaniku. Ulaike se jerhamuhum Allah. To su oni kojima će se Allah uzvišeni smilovati. Zaista je Allah silan i mudar. Kako kažu neki mu peseli, nije slučajno u ovom ajetu što je Allah uzvišeni, a ništa nije slučajno u Kur'anu. Prvu odredbu stavio naređivanje dobra i zabranjivanje zla. Onda Allah Dželešanu kaže i oni koji namaz obavljaju zekijata i pokoravaju se Allahu Dželešanu i pokoravaju se poslaniku. A vidim ova nadava je prva. Nije slučajno uzvišeni gospodar koji je rekao. O tome čak nekad i ne razmišljamo. Jedna riječ u Kur'anu koja je stavljena bilo da je prije, bilo da je kraj, da je iza koje riječi nije slučajno, o tome vjernici trebaju da razmišljaju. Jer čovjek ne može biti dolentan, čovjek ne može biti pasivan, vjernik ne može biti pasivan da gleda oko sebe, da se mnogo šta radi, da se radi u njegovoj porodici, u njegovoj kući, u njegovom komšiluku, u njegovom društvu. Ne smije biti pasivan. Dužnost mu je i obaveza od Allaha Dželešanu da naređuje onoliko koliko može dobro da zabranjuje zlo. Takvi se mogu nadati Allahovoj milosti. I uzvišeni gospodar pohvaljuje u Kur'anu princip naređivanja dobra, a zabranjivanja zla. I uzvišeni gospodar kaže: "Kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Uzvišeni gospodar kaže: "Vi ste narod najbolji od svih. Vi ste narod najbolji od svih koji se ikad pojavio. Naređujete da se čini dobro, a od nevaljavih djela odvraćate. Ve tu'minune billahi, vjerujete u Allaha Dželešanu." Evo vidimo i ovom je ajet. Ko je umet vraćao? Pa umet je narod poslanika Allahov poslanika, to smo mi, oni koji izgovaramo šehadet. I Allah Dželešanu u Kur'anu nije slučajno rekao: "Vi ste narod najbolji od svih." Ali ne staje samo na tome. Uzvišeni gospodar kaže: "Naređujete dobro, zabranjujete zlo." Naređujete da se radi dobro, da se sustigne u zla. Ali jesmo li mi? Nadamo se, mi smo ti za koje će Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem činiti šefaat. Ali jesmo li mi umet? Jesmo li mi od onih koji naređujemo dobro? Jesmo li mi od onih koji zabranjujemo zlo? I ovdje u ovom ajetu iza ovih riječi imperativa naređivanje dobro i zabranjivanje zla stoji već u minune bila. Nije stavljeno prije tu minune bila, pa ovdje da su riječi. Nego naređivanje dobra, zabranjivanje zla, pa tu minune bila. I vjerujete u Allaha Dželešanuhu. Ebu Sejd el-Hudri kaže da je čuo Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: "Ko od vas vidi neko zlo, neka ga otkloni ruku. Ako ne može, onda jezikom i savjetom. Pa ako ne može ni to, onda srce nek prezire to, a to je najslabiji iman." U našim porodicama i onda gdje možemo, moramo zlo spriječiti rukom. Onda gdje čovjek ne može rukom, gdje ne može silom, onda jezikom, najljepšim savjetom, blagim riječima, mudrim riječima, boriti se na Allahovom putu.
znamo da negdje ni riječ ne pomaže. Šta preostaje onda? Preostaje srcem prezirati to. Da nam je krivo što neko čini. Ali šta kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Kada samo srce prezirimo, ništa drugo ne činimo, to je znak najslabijeg imana. To je znak da nam je slab iman. To je znak da nismo našli rješenja. To je znak da se ne borimo da nađemo rješenje, da nađemo put, da dođemo do srca naših najbližih, naših ukućana, naše braće, naših prijatelja, naših komšija, naših poznanika. A nisu samo oni koji pozivaju na Allahov put, oni koji su ulema, koji su hafizi, koji su imami. Svi smo mi ti koji moramo pozivati na Allahov put. Jer nekada mladić čije srce na Allahovom putu, čija je čvrsta vjera može biti bolji daje od svih ovih što se radi. Srca mlada lakše prilazi mladim srcima, lakše objašnjava. Mi smo često to pominjemo ponosni na našu omladinu, onu omladinu čija su zaista srca čista, bistra, na oni koji voli Allaha Dželešanu, koji pozivaju na Allahov put i drugima pokazuju ljepote din islama. Uzeite radi Allahu anhu prenosim da je Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: tako bi ono učio je ruci moja duša, ili ćete naređivati dobro i zabranjivati zlo, ili će vam Allah uzvišeni poslati kaznu, pa ćete ga poslije toga moliti, a on vam se neće odazvati. Vidimo da neće sustići samo one kazna koji čini haram, koji čini ono što nije dobro. Sustiće i oni koji to gledaju, a ništa ne pokušavaju oko toga da preduzmu. Hadis nas dobro upozorava da nema danas neutralnosti kod vjernika i da vjernik mora biti uvijek istrajan, ustrajan i da nikad neće biti po strani. Borit će se, pokušat će iznaći najbolji način da dođe do drugih srca. Ibn Mesud radi Allahom anhu prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema ni jednog vjerovjesnika koga je Allah prije mene poslao svome narodu, a da nije imao pomagača i drugove koji su ga slušali i slijedili njegovu praksu. Zatim su poslije njih dolazila druga pokoljenja, a koja su govorila ono što nisu radila i radila ono što im nije bilo naređeno. Kad se protiv takvih, kaže Boži poslanik, svojom rukom, ko se protiv takvih svojom rukom bude borio vjernike, ko se protiv njih bude borio i svojim srcem, to je osuđivao ih vjernike, ko se protiv njih bude borio svojim jezikom, vjernike, kaže Boži poslanik. Ako ništa od ovog ne čini, nema imana ni koliko je jedan trun. Nema imana ni koliko je jedan trun. Ovo govori o pasivnosti. Da nam su mnogi vjernici pasivni. I u svojim domovima. Neće reći svojoj drugu ništa. Neće reći ni svome vladu i svom najbližem rođaku. Neće reći ni prijatelju da ga ne bi izgubio. Neće reći ni komši, ni poznani. Neće stati u odbranu najsvjetljih principa. Pa čak će se i gubiti ono srcu, pa rekao, ne rekao, ja prolazim, meni je to interesuje šta on kaže i tako je. Vidimo da je to velika opasnost da vjernici budu pasivni. Jer stava je borba na Allahov put. Molimo uzvišenog gospodara, onoga koji daje snagu, koji nam daje kuvvet, koji pojačava naš iman, da nas učini da budemo od onih koji ćemo naređivati dobro, od onih koji ćemo zabranjivati zlo. Molimo uzvišenog gospodara da nas nagradi svojom neizmjernom nagradom. Amin.